Jakob Finci i Dervo Sejdić, presuda iz 2009. godine. Evropski sud je donio presudu da Ustav BiH direktno diskriminira Jevreje i Rome, jer se ne mogu kandidovati za člana predsjedništva BiH. Postoji vladavina prava u bilo kojoj zemlji koja je aspirantica za buduće članstvo, onda jednostavno toj zemlji nema mjesta, niti u Evropskoj uniji, niti joj ima mjesta u familiji evropskih nacija, odnosno evropskih zemalja. Gdje nema vladavine prava, ima vladavina većine, gdje se ne garantira poštivanje ljudskih prava, već raspodjela vlasti i položaja. Umjesto uspostave sistema vrijednosti na djelu, neprovođenje presuda, i tako više od 10 godina. Zemlja koja ne poštuje Evropsku konvenciju o ljudskim pravima ne može ni postati član Evropske unije, a mi želimo da to postanemo. Poslali smo 2016. našu kandidaturu, na koju još nismo dobili odgovor, upravo zbog toga što nismo ispunili uslove. Azra Zornić, presuda iz 2014. godine. Zornić je tužila državu jer joj nije dozvoljeno da se kandiduje za delegata u Domu naroda i predsjedništvo BiH, jer se ne izjašnjava kao pripadnica konstitutivnih naroda. Iako su sve političke elite deklarativno za implementaciju presuda, ništa ne čine da do toga i dođe. Evropa je vrlo dobro upoznata sa diskriminatorskim ustavom i diskriminatorskim izbornim zakonom Bosne i Hercegovine. Da je Evropa jedinstvena, visoki predstavnik bi imao ovlaštenja da interveniše i na izborni zakon i na ustav. Zbog toga što je ovo na neki način revizija Dejtonskog mirovnog sporazuma. Čitav Dejtonski mirovni sporazum, posebno ustav aneks 4, je konstituisan na bazi privilegovane pozicije tri konstitutivna naroda. Domaće vlasti nisu spremne da idu u tu reviziju. Ilijas Pilav, presuda iz 2016. godine. Pilav je dobio presudu jer se kao konstitutivni Bošnjak koji živi u Republici Srpskoj ne može kandidovati za člana predsjedništva s obzirom na entitetsku pripadnost. Samir Šlaku, presudom iz 2016. godine, vidljivo je da mu nije dozvoljeno da se kao pripadnik nacionalne manjine kandiduje za Dom naroda i člana predsjedništva. Niti jedna od ovih presuda nije implementirana. Ni za jedne, ni za druge izmjena Ustava i izbornog zakona nema. Mali pomak, istina, napravljen. Dogovorom SDA i HDZ BiH provedba presude Ustavnog suda u vezi sa održavanjem izbora u Mostaru nakon 12 godina. To je Evropi bio signal da politički lideri imaju sposobnost iznaći rješenje u skladu sa evropskim zahtjevima. Na dalje korake čekamo.